Poštovani gledaoci, u smislu promovisanja kulturnih vrijednosti ovoga puta i svijeta muzike, nalazimo se u gostima u osnovnoj školi i srednjoj školi Stevan Stojanović Mokranjac u Bijeljini. Danas ćemo imati priliku da prisustujemo jednom prekrasnom koncertu, a sa nama su i glavni akteri tog događaja. Hoćete nam se predstaviti? Naravno. Ja se zovem Marina Maletić, profesorica klavira u osnovnoj i srednjoj muzičkoj školi Stevan Stojanović Mokranjac. Radim već 11 godina i imam iza sebe zaista puno uspešne dece koji su ostvarili zaista vredne nagrade na raznim takmičenjima. Između ostalog, ova dva momka su vaša djeca koji su stvarili fantastične rezultate. Hoćete nam se predstaviti? Ja sam Sergej Tadić, učenik sam 3. razreda osnovne muzičke škole. Sviram klavir, a sviram također i gitaru, to mi je sporedni instrument. Kažem za sebe da sam veoma uspješan, imam dosta prvih nagrada. I gitaru i klavir učiš ovdje u školi ili je gitara privatno nešto? Učim i gitaru i klavir ovdje u školi. Ali je to teško izvesti? Pa kada se nešto voli, nije teško. Svaka čast. A ovaj drugi momak koji je malo visočiji, je li stariji u pitanju momak? Jeste, Đorđe. Koji si ti razred? Đorđe Tadić, učenik 5. razreda osnovne muške škole, Stevan Stojanović Mokranjac iz Bijeljine. Kada su pitanje rezultati, profesorice, rekao ste malo prije da su oni već ostvarili neke nagrade. Hoćete reći ukratko samo o čemu se radi? Naravno. Tako je. Oni su u proteklih 5 godina ostvarili izvanredne rezultate. Više od 80 prvih i pokoja druga nagrada na raznim internacionalnim, međunarodnim i republičkim takmičenjima. Tako da smo tom prilikom i odlučili da priredimo jedan koncert, klavirski koncert braće Tadić, da pokažemo publici kako su oni vredni i talentovani i da imaju šta da pokažu i da odsviraju naše građanima. Reste nam, da li su ovi koncerti koji se organizuju ovih dana u muzičkoj školi Stevan Stojanović Mokranjac inače praksa, li to neki novitet u zadnje vrijeme? Pa inače nije to bila praksa, tako da jeste novitet. Imali smo prilike da čujemo skoro solistički koncert violine i klavira. Ovo je sada put, ovaj put je samo klavir u pitanju, tako da se nadamo da će to da bude praksa u buduće, jer zaista deca imaju lep program da odsviraju i da malo uzdignemo kulturni život Bijeljine. Na viši nivo. Na viši nivo, tako je. Sergej, šta ćeš nam večeras odsvirati? Večeras ću odsvirati od Burgmillera, prvo ću svirati baladu, posle ću odsvirati Bachov Mizet, posle Mizeta ide Klementijeva sonatina, koja je jedna predivna kompozicija, posle toga sviram Innocence, posle Innocence sviram od jednog našeg kompozitora Dušana Stulara i Ruzečića i završit ću sa jednom kompozicijom Misiona zvona od Džiloka isto. Mission Bells. Mission Bells. Đorđe, šta će nam ti odsvirati? Ja ću otvoriti ovaj koncert, odsvirat ću Hačaturjanovu etidu, posle nje ću svirati Hellerovu etidu, jednu prelijepu etidu, a treća kompozicija je također etida od Burgmillera, četvrta kompozicija je sonatina Kulauova, C-dur, isto jedna prelijepa, vesela kompozicija. Posle nje ću odsvirati Na jezercetu od Kulaka. Posle ću odsvirati sonatinu isto od Diabelija. I na kraju ću završiti koncert sa kompozicijom Pjesnikovo srce od Griga.
Đorđe i Sergej, ja vam želim puno uspjeha u večerašnjem nastupu, a vama profesorice još puno generacija koje će biti uspješne i naravno ono što ste rekli malo prije da podignemo taj nivo kulture na viši level ovdje kad je u pitanju Bijeljina, to nam definitivno nedostaje. Tako je, slažem se s vama i nadam se da će publika uživati u divnim zvucima klavira i muziciranju braće Tadić. Poštovani gledaoci, mi vas pozivamo da uživate u ovim prekrasnim melodijama u muzičkoj školi Stevan Stojanović Mokranjac i naravno da pratite između ostalog i televiziju Podrinje koja se trudi da promoviše one istinske vrijednosti u našem društvu.